Na poziv predsjednika opštine Žagubica Safeta Pavlovića, delegacija iz Nemačke, tačnije firma koja se bavi izgradnjom energana za proizvodnju struje i tople energije iz biomase, to je drvne sečke, posjetila je opštinu Žagubica kako bi uvidjela mogućnosti koje opština pruža, a tiče se otvaranja energane u naselju Laznica. Želimo Žagubici da ponudimo partnerstvo u izgradnji energane koja bi iz obnovljivih izvora energije napravila toplanu koja bi zimi grejala opštinu, a leti bi omogućila da se otvore novi potencijali sušara za drvo, sušara za bilje, za lekovite trave i koja bi razvila vašu opštinu. Investitori iz Nemačke također su zainteresovani i za druge investicije na teritoriji opštine, poput izgradnje sportskog centra, akva parka, kao i pokretanje pilane i benzinske pumpe u Laznici. Razvojem energane moglo bi da se u vašoj opštini izgradi i jedan sportski centar koji bi leti trošio tu energiju koja bi proizvodila struju, tako da biste mogli da napravite sportski teren sa otvorenim i zatvorenim bazenima koji bi se grejali iz energane koja bi proizvodila struju i toplotu iz drvnog otpada vaše opštine. Pored ekološkog, upotreba obnovljivih izvora energije ima i ekonomski značaj. Može doprineti smanjenju uvoza fosilnih goriva, razvoju lokalne industrije i otvaranju novih radnih mesta, ali i omogućiti uštede domaćinstvima. Također, razvojem energane razvile bi se i ostale aktivnosti na teritoriji opštine Žagubica, kao što su turizam i mala privreda.